Auto Moto Klub Autosport Cazin. Osnovan je 4. februara 2008. godine u Cazinu. Osnivanje kluba bila je inicijativa nekolicine ljudi i to stvarnih zaljubljenika u autosport i autotuning. Većina automoto klubova organizirana je prvenstveno za natjecanje na brdskim, kružnim, off-road i ostalim trkama, dok automoto klub Autosport, pored gore navedenog, ima pretenzije i prema autotuningu i stylingu. Dosta današnjih članova kluba već su bili pobjednici i osvajači ostalih nagrada na raznim takmičenjima u BiH i inostranstvu, ali tada kao individualci. I sam taj osjećaj da ne pripadamo nikome ponukao nas je da se udružimo i nastupimo kao udruženje. I tako prezentiramo naš Cazin i našu Bosnu i Hercegovinu. Naši ciljevi nisu samo takmičenja i osvajanje nagrada, nego želimo utjecati na mlade ljude da se educiraju o saobraćaju i automobilizmu. Zatim da učestvujemo aktivno u poboljšanju standarda u saobraćaju u našoj općini i da, ukoliko primijetimo neke propuste u reguliranju saobraćaja, kao što su signalizacija, znakovi, semafori, da o tome obavijestimo nadležne organe. I ne pomišljajte da je kod nas sve ovako službeno. Tu su uvijek razne zabave, okupljanja, roštiljanja i ostalo. Sada smo ponosni članovi lokalnih sportskih organizacija i naravno krovne organizacije Bosansko-Hercegovačkog automoto kluba, gdje smo kao klubi licencirani. Ukoliko vam riječi nisu dovoljne, pogledajte našu web stranicu, uvjerite se sami i postanite naš član. Sve ostale informacije o učlanjenju naći ćete u rubrici Članstvo. Klub je osnovan ove godine u februaru, tačnije 4. februara 2008. Razlog osnivanja kluba je jednostavno što smo već išli po nekim takmičenjima, kao pojedinci nismo ništa, nismo mogli ostvariti ništa, morali smo osnovati klub da bi se priznali negdje na nekim takmičenjima, dosta smo nagrada pokupili kao pojedinci, ali se nigdje ne broje bez kluba. Naš klub je prvenstveno tunirana auta, mada imamo i dva auta za brdske trke, ali većinom su tunirana auta koja su za street race, za street stylinga, DB drag, takmičenje u muzici i tako. Znači ovi moderni sportovi koji su sad trenutno u trendu ono vani, tako i kod nas u BiH. Auta su sva dorađena, pregrađena, spustana, motori, pojačani, kočnice. Tuning, kratko rečeno, sa serijskog auta kad ga pregradiš, znači da je više nema karakteristike serijskog auta, znači auto je jače za nekoliko konja, auto je spustano, auto je dorađeno unutra, dorađeno vani, auto je, samo naziv mu je ostao isti, sve ostalo je drukčije. Morao su tu raditi posebni atesti, te pregrade, toku zakona bilo legalno? Trenutno u BiH nisu zakoni da se tipizira svaki dio. Mora se atestirati motor,
ako se mijenja motor mora se atestirati, ako se mijenja namjena vozila mora se atestirati. Znači, trenutno to su atesti koji trebaju. Automat klub Autosport Cazin, on zastupa samo jednu marku auta, je li to? Pa ne baš, zato smo ga baš nazvali Autosport općenito, da bude više marki i modela auta. Pošto imamo i VW i Opel i razni auta, nismo htjeli baš VW klub, pošto idemo na VW takmičenja, idemo na sva takmičenja, međutim, zastupljena sva vozila, pošto kod nas momci su takve kupovne moći da kupe ono što mogu. Znači to se radi uglavnom o autima starijih godišta koja su prerađene, je li tako? Da, to je auto starijih godišta, ona su od 80. pa gore, možda ima čak i stariji, ima dosta stariji auta koja su pregrađena, koja su u vrhunskoj formi, znači kočnice, motor, sve u, na nivou novijeg auta. I koliko broji članova Automat klub Autosport Cazin? Pa trenutno broji 28 članova, međutim svaki dan se javljaju novi članovi koji hoće da se upišu u naš klub i trenutno ja mislim do kraja godine da bi trebali imati nekih 50 članova.